ali da počnemo redom, dakle, od Dejtonskog sporazuma pa do danas. Republika Srpska je, dakle, u mirovni sporazum ušla sa teritorijom, vladom, narodom koji je htio tu državu. Republika Srpska je država od samog početka. Republika Srpska kao takva unijela je svoj subjektivitet i suverenitet u to što jeste država po međunarodnoj definiciji, gdje se kaže da država je ono što ima teritoriju, ima efikasnu izvršnu i zakonodavnu vlast i naravno ima narod koji to hoće. To je sve imala Republika Srpska. Bosna i Hercegovina ni tada ni danas to nema. Nema, jer na čitavom prostoru Bosna i Hercegovina ne postoji želja za takvom zemljom, jer ima i oni koji hoće, imaju zabludu u tome, ima neki koji neće, jer hoće nešto drugo. U svakom slučaju, Dejtonski sporazum je značio otvaranje jednog političkog procesa koji je došao sa masovnom intervencijom međunarodne zajednice u smislu da se učini što jaka Bosna i Hercegovina, a to je po prirodi stvari značilo slaba Republika Srpska. I u tom sukobu ta dva koncepta ostvarivao se gotovo čitav politički život svih ovih 20 godina. I ja moram da kažem da je u svemu tome šta se dešavalo mnogim koji su bili u vlastima i mnogim običnim ljudima u Republici Srpskoj, ne sve ono što je zadesilo narod, stradanja, preseljavanja i mnogo čega drugog, da smo mi uspjeli da konsolidujemo svoj nacionalni kapacitet i da artikulišemo političku ideju zasnovanu na Dejtonu i da Republiku Srpsku smjestimo u mogući okvir. I onda kada smo se svađali i nismo se razumjeli, svi su znali ipak samo jedno, a to je da Republika ne može da bude upitna i da srpska svađa i zavađenost ne može da ide do te mjere da ugrozi samo postoje. I to je omogućilo da preživimo. Ta jaka Bosna i Hercegovina nije mogla da bude prihvatljiva od nas, jer su Srbi morali da napušte ogromne prostore, pa i samog Sarajeva, koji su nam ponovo nametali kao centralno mjesto političkih i sve drugih dešavanja. Naravno da jaka Bosna i Hercegovina kao koncept prije svega stranaca i muslimana, a kasnije Bošnjaka, značila je svakako eliminaciju srpskog nacionalnog interesa i razgradnju srpske nacionalne ideje na ovim prostorima. Mi ne smijemo da bježimo od toga da je Republika Srpska realizacija srpske nacionalne ideje. A ta srpska nacionalna ideja nije vrijeme 90. godina. Srpska nacionalna ideja na ovim prostorima je uvijek živjela i rehabilitovala se u uslovima ugroženosti srpskog naroda na ovim prostorima. Što bi trebalo da izvuče zaključak da drugi su uvijek kad su htjeli na slobodu za Srbe dobije se odlučan otpor Srba bilo kakvom drugom konceptu. Zato je i djeluje jeste uvijek jasno da samo i uglavnom naše jedinstvo i unutrašnja ljubav i spremnost da volimo Republiku Srpsku bila je odlučujuća za naš opstanak. Morali smo se da borimo za početne stvari. Prije nekoliko dana sam slušao Britanca, Kameruna, premijera, koji je još u Briselu i dogovorio neke stvari za posebnom statusu Britanije i govori kad se vratio slavodobitno u London, držao je govor pred svojom vladom i parlamentom. Rekao je mnoge stvari. Pobjedili smo koncept jake Evropske unije. Pobjedili smo jer je pobjedila Britanija. Kada mi to kažemo da pobjeđujemo Bosnu, onda dobijemo opšte reakcije. A mi moramo da kažemo da pobjeđujemo koncept Bosne i Hercegovine koji je za nas neprihvatljiv, neodrživ u uslovima međunarodnog intervencionizma i nastojanja da evropski put se koristi kao put modeliranja Bosne koja je trebala da preispita nadležnosti i da je locira opet negde tamo u dominaciji bošnjačkog nacionalnog tijela. Ali sam zapazio jednu dobru stvar, ili, evo ne mora ne da bude dobro, ali ono što on rekao sljedeće. Ja ne volim Brisel, ja volim Britaniju, to kaže Kamerun. A kad mi to prevedemo na srpski jezik, to znači mi ne volimo Sarajevo, mi volimo Republiku Srpsku. I sad to ga čuju i misle Sarajevo u političkom smislu. I kad misle, mi naravno nikoga ne mrzimo. Evo mi u ovom mjestu želimo da dole žive u miru i da ima i stabilnost. Ali pustite nas na miru, nemojte nam nametati vašu volju. Dok te vaše volje nisu ni mogli da ostanemo u zajedničkom gradu. To je stvar koja je proizvela mnoga stradanja i nas i njih.
I valjda nemojte nam sada podvaljivati koncept multietničnog uređenja društva u uslovima kada Zapad odustaje od te priče i kada Merkelova i Kamerun i svi oni koji danas slove kao vođe te Evropske unije govore o tome da je multietničko društvo propalo i kada podižu žice da drugi različiti manji ne dođu tamo i da mijenjaju njihovu harmoniju njihovog društva. Dakle, mi samo želimo ovdje da upravljamo našim resursima. Republika Srpska je pokazala sposobnost da takvim uslovima politički preživi. Odbije sve napade koji su bili vezani za redefiniciju konstitutivnog akta, prije svega Ustava. Da izbjegnu opasnosti koje su mogle da promijene karakter i uređenje zemlje. Mi moramo da budemo svjesni da ne smijemo da prihvatimo koncept unitarne i centralne države, kako on to vole da kažu. Sjećate se, prije nekoliko godina počeli da pričaju kao država Bosna i Hercegovina, pa su naši neki političari prihvatili da kažu država Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina je samo međunarodna granica i međunarodno priznanje. Sve što se tiče države je u entitetima, u Republici Srpskoj Federaciji. Ali ono gdje smo mi nalazi se u činjenici da polako mi prihvatamo taj koncept i kažemo državni nivo, državni organi, državni sud i tako dalje. Pa to nama podvaljuju. I ja želim da znate da to nije tako. To rade i naši mediji, to rade neki naši ljudi. A što mi najgore kad čujem nekoga navodno ozbiljnog političara koji na tu temu govori. Postoji zajednički organi Bosne i Hercegovine, postoji zajednički nivo. Bosna i Hercegovina nije država, ona je državna zajednica sa međunarodno priznatim granicama i ništa više. Za taj koncept moramo da nastavimo da se borimo. Svaka druga prekompozicija će nas dovesti u poziciju da izgubimo resurse. Od 1996. godine, kada je Republika Srpska počela da uplaćuje sredstva za funkcionisanje zajedničkih institucija, pa do danas, za potrebe zajedničkih institucija koje su se širile nametanjem visokih predstavnika, ovaj narod je platio 5,6 milijardi maraka. To je daleko više nego što smo zaduženi. U uslovima u kojima smo plaćali i ništa nismo dobili. Mi danas ne možemo da očekujemo nikakvu dobronamjernost bilo kog organa Bosne i Hercegovine. I svaka neopravdanost naša značila bi istog trenutka nestanak naših prava. I mi smo sada u fazi kada smo u jednoj drugom prilici, a to da se borimo za prava, da očuvamo stečena prava. I s druge strane imate one koji hoće da ukinu stečena prava. Nema potrebe nikog ko dolazi iz Republike Srpske da se povuče. Bez bilo kakvim naporom međunarodnog faktora, pritiskom ili nešto drugo, mnogi su izdržali gotovo nemoguće ljudske uslove. Ovaj narod mora da se vrati na početak svega i da kaže, a to sam i danas govorio, i moram da kažem da sam sad slušao na medijama pa bi se to svidelo. I mislim da je tu istina. Radovan Karadžić je mogao da izabere drugi put. On je imao ideju i stao na čelo naroda koji nije ni znao kud se kreće. Mnogi koji su tada bili u politici čak nisu ni razumjeli o čemu se radi. Ja sam znao da treba da budem dio nacionalnog pokreta, ali nisam bio u detalju. Bio sam mlad, pa se možda tako može i razumjeti. Ne pravdam se, naravno, nikom. Ali hoću ovo da kažem. Imati čovjeka koji je svoj lični i porodični komunitet dao za ideju, govori o tome koliko je to bilo snažno i koliko mi moramo to poštovati. A ne zaboraviti. Mnogi će pokušati da to prikažu na jedan drugi način. Ja sam mislim da ovaj narod i mi moramo da budemo zahvalni ljudima koji su dali nesumnjiv doprinos u uslovima kada čak i nisu bili shvaćeni i kad nije bilo da mnogi razumljivo to što rade. Jedan momak Krajišnik koji je koliko 11 godina bio u zatvoru samo zato što ima ideju. Kada smo mislili da je svijet prestao da osuđuje za ideje, onda smo dobili presude za ideje. A Republika Srpska je ideja koja se ostvari. Dakle, ogroman novac je uložen u bolju Republiku Srpsku. Danas u političkoj borbi postoje razne kvalifikacije, pokušaj diskvalifikacije i mnogo čega drugog. Ali Republika Srpska je pokazala svoju sposobnost da osporavana i stalno dovoljeno u pitanje uloži u mnoge kapitalne infrastrukturne objekte. I naravno ja znam da to nije dovoljno.
Nije ni Amerika izgradila dovoljno svoje infrastrukture, kao mi ovakvim uslovima. Moramo reći da smo 5 ili 6 godina nakon Daytona, kada je federacija dobijala milijarde pomoći za rekonstrukciju, mi nismo dobijali ništa kao pomoć, kao narod, kao republika, zato što su htjeli da nas kazne i zato što su htjeli da nam oduzmu sredstva i onda kada smo krenuli, onda se rekli, dok se ne uhvati Karadžić, Mladić i ostali, nećete dobiti ništa. Pa sve te godine Republika Srpska gotovo ništa nije ni dobila. I u tim uslovima mi smo izgradili svoje uvjerenje u Republiku Srpsku. Mene raduje kad odem u federaciju i sretnem Srbe, zbog ovog što mi kažu, a ne zbog toga kako žive tamo. Sad mi kažu da njihov život, koliko god bio težak tamo, nesnošljiv, isključivo ima jedan motivirajući faktor, a to je Republika Srpska. Zato neću da prihvatim nikog koji živi u Republici Srpskoj da može bilo šta da prigovori Republici Srpskoj. Prigovorite meni, bilo kome od nas, ali nemojte Republici Srpskoj. Nisam i nemao namjeru da ga ovdje govorim o nekim egzaktnim stvarima. Mnogo se toga vidi. I vidi se i samog ovog grada i mnogo čega što smo ovdje ulagali širom Republike Srpske. Danas je Republika Srpska i pokušaj da pričamo o politikama koje danas vodim. Dominantna naša politička djelatnost jeste očuvanje političkog okvira dobijenog u Daytonu. Republika Srpska ne odustaje od toga da prihvati Dayton kao osnovu za funkcionisanje Bosne i Hercegovine. Ali mi moramo da vratimo na scenu to da ne prihvatamo ono što nam je nametnuo visoki predstavnik. Ili on degradirao naše pravo. Samo dvije stvari, to neoprezno, su prošle i mogu da imaju verifikaciju dogovora. A to je vojska, gdje je Republika Srpska pristala da ukine vojsku Republike Srpske i formiraju se oružane snage Bosne i Hercegovine i to nikome ne služi. To troši za period formiranja tih oružanih snaga Bosne i Hercegovine potrošeno je do sada 3,5 milijarde maraka. I šta je ovaj narod imao toga? Jel ima bolju bolnicu? Jel ima nešto drugo? Da li ta vojska kao nekada što smo imali je pravila neki most? Da li je nešto učinila možda za dobrobit tog naroda, osim što su kasarne pretvorile u spavaonice za oni koji samo primaju platu i čeka da ih pozove NATO da bi negde bilo u nekoj emisiji? Da nam treba ta vojska uopšte? Da li nije zaista dobra ideja da kažemo da idemo na demilitarizaciju? Jel hoćete neki mir u ovoj zemlji? Da, hoćete. Onda dajte da se demilitarizujemo. Izbacite oružje odavde. Neki će se vjerovati sve da je to bila i moja ideja i ranije. I u moment kad je ta reforma bila. Nažalost, neki u Republici Srpskoj to nisu shvatali. Danas nam ne treba ta oružane snage Bosne i Hercegovine, više kako se zovu, jer od njih baš ništa nemamo. Neki kažu, pa tam ima Srba. Pa pustite tu priču. Pošto zbog njihovih poslova naćemo i neke drugi poslovi. Ima civilna zaštita. Ima nešto drugo. Nama ne treba vojska Bosne i Hercegovine. Ona nije garant naše nacionalne i državne slobode. Niti nas ima od koga da brani. Zato politička rehabilitacija i podrazumijeva to da pokrenemo čitav jedan proces zahtjeva, zatim da napravimo društvo koja, ako hoćete već Bosnu, da je napravimo održivo. Danas na plati budžeta Bosne i Hercegovine, imaju ovdje ljudi koji sjede, sigurno, ali ja moram da kažem, je trenutno na plati 23.000 ljudi. U saveznim organima Jugoslavije, kada se raspala u momentu mjesec, 2 dana prije, bilo je 23.000 ljudi. Jugoslavije. Savezni organi toliko plaća ljudi. Danas Bosna ima 23.000 ljudi koji primaju. Naravno, tu je vojska, ali i bivša Jugoslavija je imala profesionalne oficire koji su primali plate, tako? Na budžeta savezne zemlje. Pa je imala granicu i mnogo čega drugog. A 23.000. Gledajte, Bosna i Hercegovina ovakva nikakva kakva je sklepana, ima 23.000 ljudi koji troše i ništa živo ne doprinose ovo, a mi treba razvijemo. Bosna je dogovorena zemlja, ona nema nikakvi unutrašnji poriv da postoji. I zato borba bi podrazumijevala to da napravimo neku zajedničku Bosnu ako već moramo, a moramo da uvažimo neki kontekst koji se zove, ja bi najviše volio kad mogu da budemo sami. I uvjeren sam u to i moji snovi su usmjereni ka tome da jednog dana to bude. Pa čak pristajem i onda kad ja ne budem živ, nek sam bude.
ali mora da bude. Bosna nema šansu. Nema šansu. Ja i mislim da muslimani griješe kada vjeruju u Bosnu. Oni vjeruju u nešto što ne može. A kad vjerujete u nešto što ne može, a oni bi najradije unitarnu Bosnu, kome bi mi svi bili raja ili nešto drugo, a oni odlučivali da su navodno nešto pametniji, naravno ne može da prođe koncept. I vi se zaglavite u toj ideji godinama, decenijama i vjerujete da je to moguće. A onda vas neko još postiče da vjerujete u tu priču. Pa vam podvali priču o Evropskoj zajednici, Evropskoj uniji, koja više ni sama ne zna ni gdje, ni šta je, ni šta može sve samo uraditi. A nama dolaze ovdje i objašnjavaju kao da je Evropska unija fenomenalno mjesto ili u najmanju ruku da izgleda kao ono što je bilo prije nekoliko godina, a mi svi vidimo da baš nije. Da je 1,5 miliona migranata urušilo Evropsku uniju. Sav koncept otvorenih granica je propao, kao što znate u Evropi, sad ga rehabilituju. Sad problem nekih evropskih vrijednosti vezano kao što je euro, propao je na Grčkoj i na monetarnoj krizi eura. Budžet, odnosno Evropska unija u ekonomskom smislu se spašava tako što mjesečno emituje 60 milijardi evra bez pokrića do iznosa od 1200 milijardi da spasa svoj privred. Pa to isto radila Jugoslavija samo nekoliko godina prije kada je emitovala novac dinar bez pokrića i onda smo došli u spiralu hiperinflacije i onda je propalo sve. To radi danas Evropska unija i Centralna Evropska banka koja štampa 60 milijardi evra bez pokrića da bi spasila svoju privredu i gurnula posticaje za realni sektor sa kamatom od 0%, a nama ranije pokupovane njihove banke ovdje dolaze i plasiraju po 7-8% i kažu nama, budite konkurentni, morate da radite, morate da budete konkurentni. A izvinite, kako da budem konkurentan kad moram da uzmem kredit od 7-8%, a on ima 0. I mnogo čega drugog što treba prihvatiti i znati da jeste prevara. Pa čak i onda kad znate da se ne možete da izborite protiv toga. Dakle, srpski narod jeste evropski narod, to je nesumnjivo. I ne samo prostorno, teritorijalno, nego i po poimanju prava, sloboda i onoga što je bila i jeste, vjerujem, još uvijek Evropska unija. Zato ovdje ranije pokušaj Evropske unije da modeliraju i urede Bosnu i Hercegovinu kako oni hoće, a to znači da je dodatno centralizuju, moralo da se odbaci u prihvatanju kao taj model. I mi smo u Republici Srpskoj ranije nasledili model, mnogi to znaju, funkcionalne Bosne i Hercegovine, koji se snažno promovisao od Evropske unije, pa su pravili, sjećate one razne asocijacije koje su navodno prelazile međuentitetsku liniju, kako on vole da kažu, one sedre, edre, kako su se zvale više, i ovdje plasirale ta sredstva samo da bi omalovažili lokalne institucije vlasti koju srpski narod i srpska država ovdje ima. Sjećam se kad smo kao vlada Republike Srpske rekli da nijedna opština koja bude nakačena na programe finansiranja Evropske unije preko te sedre, kako se zvalo ovdje? Sedra, da, i bilo je tamo isto na drugim mjestima. Neće dobiti više ni dinar od Republike Srpske. I tako smo i srušili taj koncept. Tako je slično bilo i sa pričom o konceptu funkcionalne Bosne koja je podrazumijevala što više organa na nivou Bosne i Hercegovine, pa su sa 3 ministarstva došli na 10 i nekih 83 agencije koje su uvedene da bi pokušali da budu vlast, a postali su paraziti koji samo troše bez ikakve koriste. Dakle, u dobre namjere Evropske unije odavno ne vjerujem, ali isto tako nisam iracionalan da ne znam da sam dio prostora koji moramo da poštujemo. Ali to opet ne znači, i to sam naučio, da ne možete da imate svoj stav i da ako ste dovoljno uporni da možete da izgurate stvar, morate da znate njih, da znate njihove vrijednosti, da znate njihove propise i onda locirate sebe. Tada najbolje uspijevate. Ako dopustite da vam dođu sa velikom pričom o dalekim srećama koje nas čekaju i onda vas namjeste kao priču, zašto vi to nećete, sigurni ste gubitnici. Jer ta daleka sreća sigurno neće doći. Kao što vidite u Europi i ne dolazi. Dakle, Evropska unija će očigledno nekako preživjeti. Ali ona neće biti ovo. Biće neka Evropska unija, kako on to vole, u 2 ili 3 ili nekih 5 kolosijeka. Vjerovatno, ili
2-3 koncentrična kruga, a za nas je predviđeno da budemo u tom nekom zadnjem koncentričnom krugu. Više kao logistika dobrih namjera koje on navodno opet nama imaju, a ne prihvatanja kao partneri. Jer vidite da je Europa na partnerstvu već gotova. Gotova. Merkelova kaže daje redistribuciju izbjeglica, oni kažu nećemo, šta sad? Nema partnerstva. I u tom pogledu je ono što mi hoćemo da kažemo. Da, možemo razgovarati i zato smo razvalili koncept funkcionalne Bosne i nametili koncept mehanizma koordinacije. Mnogi koji se ne bave detaljima, naravno i ne znaju šta je to. Mehanizam koordinacije podrazumijeva da se uvaže nadležnosti za pitanja koja bi mogla da bude evropska. Ili značilo to. I onda smo natjerali Evropsku uniju koja je zbog straha dole u Sarajevu i reakcija izračunala i učutila tome. A izračunala je da Republika Srpska, baš ovako kako vam sad govorim, Republika Srpska ima nadležnost za 73% pitanja vezanih za evropske integracije. Da federacija ima nešto oko 60%, zato što ima kantone. Kantoni imaju isto nešto, a nivo Bosne i Hercegovine je tek 12%. I koncept koordinacije podrazumijeva da se uvaže upravo ta struktura i da mi budemo vidljivi i pitani o tom. I ne mogu, i zato naši ljudi koji sjede u Sarajevu griješe, što su na ovaj način pokušali Srbima da podvale koncept koordinacije na način da to donosi savjet ministara koji opet ne može da donese obavezujuću odluku nama. Ne može, jer nije nadležan. I zato me čudi neznanje, vjerujem da je grešno. Sada se vidi da ne mogu. Ne mogu, sad će morati da ukinuti odluku. I da se dogovorimo da napravimo zajedničku odluku u istom tekstu, a da usvoje svi nivoji vlasti. Tada možemo da imamo dogovor. Drugog dogovora nema. Ne vjerujemo u dobre namjere nikog. Jedan moj komšija kaže, kad se u sebe uvatio da laže, više nikom ništa ne vjeruje. U svakom slučaju, dakle, dobre namjere drugih ne možemo da vjerujemo, jer se nije pokazalo da je to tako. I kad nam djeluje, dobijemo onda kasnije neko loše rješenje. Dakle, Republika Srpska će se nastaviti da kreće ka evropskom putu. Ali ću vam samo reći jednu stvar. Kada je bio onaj famozni period Ždaun, prekršio se ova međunarodna prava. Po Dejtonu, aneksu 10 Dejtonskog sporazuma, visoki predstavnik dolazi da provodi Dejtonski sporazum. A Pedije Ždaun u svojoj knjizi piše i nazvao je plugovi i bačevi. Znači on je nešto tam orao, pa pravio je i sjekao, tako. Ništa drugo nije ne radio. I kaže, došao sam u Bosnu da razrušim Dejtonski sporazum. Znači dovoljna rečenica da ga odmah optužite za kršenje međunarodnog prava. I kad sam ja to pošao da radim i kad sam pripremio da to optužimo ga u Britaniji, onda su došli ovi i kaže sve ćemo vam oprostiti, ali to neću. Ja kažem dobro, ne morate opraštati, šta da radimo, a onda su djelovali na one koje smo pripremili za kršenje ljudskih prava, neki jedan je vaš sugrađan, nećemo pominjati ime, ali sve ispadne na drugi način. Naše politike moraju biti jasne. Samo jasne politike nas rješavaju. Sve ovo vrijeme opstajem, a sad je 14. godina kad sam predsjednik vlade Republike. Opstao sam zbog toga što sam sve svoje odluke o Republici Srpskoj donio ranije. I nikada nisam išao na dogovore, a da nisam imao odluku. Kad su me dovodili da mijenjam ustav, kad su me dovodili, ja sam znao da to neću. Kad su me nagonili da pravimo reformu policije, ja sam znao da neću, da će to odbiti. Kad su tražili da riješimo Sejdić Finci tako što ćemo mi odustati od izbora direktnog, ja sam rekao sebi neću. Pa sam došao jedan trenutak tamo negdje smo u Pragu bili zatvoreni u neki zamak. Pa kaže odavde ne izlazimo dok se ne dogovorimo. Ja kažem Republika Srpska bira jednoga i to direktnim izborom, a vi se dogovorite kako slučajno do zore se dogovorite vi Hrvati i muslimani, zovite me, probudite me pa ću ja vidio to. I ja puknem fino i odem u hotel na spavanje. A on kaže, a Dodik je drzak, on je, a šta hoćete? Da vi me nametete svoje probleme. Šta me briga za probleme u federaciji? Ja sam davno rekao da je to za mene inostranstvo. Prema tome, ja predstavljam Republiku. Danas mi dolaze neki stranci i kažu,
Gospodine Dodik, znate, mi bi rehabilitirali, vi jeste, imate harizmu, ne znam po to po njim, imate harizmu, imate ovo, imate moć, imate vamo, imate tam. Mi bi željeli da sarađujemo s vama otvoreno, direktno i do kraja. Samo promijenite malo prioritete. Kažem ja, a šta bi to treba da bude moj prioritet? Pa kada je Bosna i Hercegovina, kada je ubeđenje. Ja nisam biran u Bosni i Hercegovini. Ja sam biran od ovog naroda i ostaću da to radim. Nisu ovo floskule, samo to su manifestacije, samo da znate kako to stvari ide. Kada mi je došao američki ambasador prethodni i tražio od mene da se sruši crkva u Potočarima 10 dana pred juli, jel tako? I kad sam mu rekao da mi ne rušimo crkve, on je rekao to moraš, ja kažem ne moram. Kaže on, mi očekujemo da se to sruši i da to na gore što se zove Ina crkva sad, jel? Kažem ja, neće biti srušeno. Kaže, to nema ni dozvole. Dobro, imat će. Ja zovem ministrici, kažem, napiši dozvolu za crkvu. I onda napišemo tu dozvolu jedno crkve i danas, a ovi kažu, Dodik je drzak, ne može s njim razgovarati. Čuje, ja drzak da sam nisi htio srušiti crkvu. A on kao fin zato što je tražio da to uradi. Kako je? Šta je drzkost? U čemu je ovdje što? Dakle, ne trebamo mi s njima da se svađamo. To je tačno. Ali ne možemo ljudi ni da puštamo. Ne možemo da puštamo. Moramo čuvati ovo što imamo, da zgrabimo Republiku i da je ne dam više da mrdne dolje. Samo može ići gore. Znači, vjerujem, ako mi sam to ne pokvarimo, a dok ja radim ovo nećemo, budite sigurni, da smo definisali svoju poziciju u kretanju ka Evropskoj uniji. Vjerujem i znam. I neće moći ništa da nam nametne. I ako ste nekada nezadovoljni onim što radimo, vjerujte da neke stvari ne razumijete. Ili ne može sa svi sve detalje znati. Ali budite sigurni samo jedno, da mrdnuti od onoga što imamo kao pravo nećemo dole. Ja hoću da nametnem Bosna i Hercegovina mora da je prispita sve dužnosti koje su gore nametnute i da vrati određene koje ne trebaju. Bosna i Hercegovina u tom pogledu ne može da računa na našu podršku ako nije dejtonska. Ne može da računa ovu nametnutu, sklepanu i nikako. Bosnu od naše strane. Bez obzira koliko bi tam naši ljudi bilo zaposleno i šta rađeno, ja vam tvrdim da najsređenije društvo sa najpotentnijim resursima je Republika Srpska, da nije ograničenja koje se zove Bosna i Hercegovina. Ne možete, kaže, privucite strane investitore. Ko će doći ovdje kada on zna, ima percepciju o lošoj Bosni i Hercegovini? Imamo mnogo opasnosti. Ja vjerujem i opet vjerujem da nije floskula, da je najveća opasnost za nas mi sami. Ako izgubimo vjeru i ako se ne usmjerimo ka cilju i motivišemo se u tome da više damo Republici, a ne samo da očekujemo od nje sve. Ne može da da, vjerujte. Radimo ono što možemo. S druge strane, stalno i ostaće težnja da se ona dokine, smanji, umanji, da bude prazna ljuštra. Svijest ovih mladih ljudi mora da bude ta, ja mislim da on to imaju, upravo da se to ne desi. Moja generacija i generacije koje su bili osnivači, ja sam bio među njima najmlađi, pa zato i ovako trajem. Ali mnogi su sada, evo, u godinama kada su u penzijama i na neki drugi način. Jedino će imati satisfakciju za sve patnje koje smo prošli ako mlada generacija zgrabi tu ideju i ne daje uopšte da makne. To je jedini uspjeh. To je moj uspjeh. I mogu vam da kažem da sreće mnogo mladi ljudi koji imaju tu nacionalnu i patriotsku odgovornost. Samo ne smijemo dozvoliti da nam drugi biraju naše predsjednike. Kad drugi biraju predsjednika, onda biraju druge koncepte. Ako mi biramo naše predsjednike, onda mi biramo naše koncepte. I tu je sve jasno. I mislim da imamo odbrambeni mehanizam u tom. Znači, ovi iz Sarajeva će uvijek htjeti da nas nema. A mi ćemo ih nervirati ako nas bude. I ako nas bude još više. I još jači bude. Nemam namjeru da se takmičim s njima.
Imam namjeru da im sam poručim, pustite nas na miru, kao što i mi vas puštamo na miru. Ako hoćete nešto zajedno, zovite nas, dogovorit ćemo se. Ako je dogovor da vi nama nešto nametnete, zaboravite, niste nas trebali ni zvati. To je koncept koji se mora ići. Druga stvar, prijeti nam opasnost od globalnih procesa. Mnogi ekonomisti u svijetu danas najavljuju, i ovih mjeseci i ovih dana, najavljuju ovu godinu težom ekonomskom nego što je bila čak i 2008. godine. Najavljuju tešku recesiju. Po nekoj ekonomskoj logici, tu ima ljudi koji su obrazovani u tom pogledu nego ja. Ako štampate novac bez pokrića, naravno da ćete upasti u probleme. Iako iza toga nema realne nove vrijednosti. Ekonomski dokazivi. Naravno da ćete upasti u probleme, pa to znaju studenti. Da ne treba da budu predsjednici, guverneri, ne znam nija čega drugo. I svijet ima problem s tim što ne može da nađe svoj način izlaska iz globalne krize koji kamuflira. Prije toga Amerika je štampala, ona i štampa novac bez pokrića, jer zlatna podloga za dolar je ukinuta još 72. godine. I Amerikanci naravno imaju dolare koje ovdje nama plasiraju. Pa kad dolaze ovdje i donosete, vidite svi da su vrući. Ne u smislu da se neđe zagrija, nego su upravo oštampani. Te dolare ne možete da vratite u Ameriku. Jer bi onda urušio njihov financijski sistem. I Amerika je, zbog ove izborne godine, ušla u sanaciju svega toga, ali Amerika ima problem strukturalne ekonomije, koje je ranije izbacila na neke druge destinacije, mislila, kao što je iz Britanije mislila, da samo obrazovanje i škole mogu da daju i usluge da daju nacionalni dohodak da živi tako jedna glomazna država. A tekstil i drugo proizvodili su u Kini, Singapuru i na nekim drugim destinacijama. Evo, Amerikanci, Bože moj, i zapadnjaci više nisu za takve radne poslove, nek su za internet i ostale stvari. Dakle, šta uraditi? Kako se mi ponašati? Šta mi učiniti? Mislim da nam treba dovoljno razumijevanja za to gdje se nalazimo. Moj cilj je da naša ekonomija se zadrži na ovom nivou i da ne ode dole. I to je teže nego podići ekonomiju kad imate bilo kakve male uslove. Ali vjerujem, ako počne da silazi ekonomija i naš ukupni ekonomski financijski sistem, da ćemo ga teško održati i da ćemo se vratiti. Onakvi kakvi smo mi, počet ćemo samo da sebe ovdje ganjamo jedni druge, ne shvatajući da je to ipak dio globalnog procesa koji dolazi. Moram reći, mnogi to nisu ni prepoznali i ne tražimo mi nikakve hvalospjeve, jer je to bilo teško nama i mnogima od vas. Mi smo javnom sektoru nismo prihvatili politiku štednje koja je tražila da se skine od 15 do 20% plate u javnom sektoru. A znate da je javni sektor obrazovanje, zdravstvo, policija i neke druge. Mi smo održali taj nivo plata, jer smo znali da ukoliko snizimo nivo plata u javnom sektoru, da ćemo odmah umanjiti nivo sredstava za penzioni fond, jer javni sektor u finansiranju fondova učestvuje gotovo preko 60-65%. I zato smo to održali. Imamo problem sa likvidnošću, to je nesumnjivo, ali Republika Srpska očuvava osnovne elemente svog financijskog sistema, čekajući da restrukturiranje koje mislimo da možemo da uradimo, i imamo neke obećanja, neki koji jesu važni i mogu, ali evo pomalo s nekim problemima, pa čekamo da se stabilizuje. To je ona stara priča o Rusima, njihovom kreditu i tako dalje. Dakle, nikada nam nisu rekli ne može. Ali kako smo mi krenuli da pregovaramo, naprosto, nažalost, došla je Ukrajina, pa Sirija, pa neke druge stvari, pa sankcije Rusiji i sve to. Inače, moje povjerenje u to šta je Rusija nama činila je nesumnjivo. I ja uvijek volim da javno polemišem s onim koji će nam reći, a šta s nama Rusi radi? Ja ću vam reći šta su radili. Znači, odustati od percepcije da vam neko treba donijeti ovdje $10.000 i staviti u džep da bi bio dobro. Ali ako imate situaciju da vam Rusi odu u Savjet bezbednosti i na prijedlog rezolucije u Savjet bezbednosti Britanaca da se Srebrenica proglasi mjestom genocida u Ujedinjenim nacijama i da se osude svi oni koji su to činili, to znači da je naša nerođena djeca ovdje bi imali omču oko vrata uvijek kada bi neko trebao da je povuče gore ili dole i da zaguši. A Rusi su rekli ne. A
Pa Rusi su u Savjetu bezbednosti, kada god dođe izvještaj visokog predstavnika koji je pun laži prema nama i podmetanja, pa i ovog Inska koji stalno laže i petlja, jer to piše u Muslimanu u Sarajevu, on odnese gore. A onda smo mi rekli prije 8 godina, sad ćemo mi pisati Savjetu bezbednosti. Pa su Rusi rekli, sami nama dostavite, pa mi dostavimo izvještaj naš, a onda Insko dođe tam, pročita, misli da je on tamo neki đavo, a onda Rus kaže, pa slučajte, ima i druga istina, pa on pročitao naš izvještaj. I već 8 godina Savjet bezbednosti ne može donijeti ni jednu odluku vezano za Bosnu i Hercegovinu. I zato ovog Inska nema. Pa kad je to famozno vijeće za implementaciju mira u Sarajevu, Rus kaže, ne, mi nećemo da budemo dio toga. Ako nema Rusa, mogu onda pričati šta hoće. Ako nema konsenzusa međunarodne zajednice okupljene oko realizacije Dejtonskog sporazuma, nema ni odluke međunarodne zajednice. Mogu onda govore, a Rusi su nakaradni, ovakvi, što se mene tiče nema, tam piše mora biti konsenzus. To što sad iza toga stoji Amerika, Njemačka, Britanija, dobro, šta sad? Pa Britanci kad uzmete razgranete istorije, ima ovdje istoričar koji s time bavi. Svi njihovi kapitalni projekti koji su bili vezani za Balkan bili su usmjereni na štetu Srba. Svi, od Prvog svjetskog rata. I ranije prije toga, kad su Turci odlaze odavde, oni su bili na stranu Otomanske imperije. Nisu bili na stranu oslobodalačkih težnji srpskog naroda. To je bilo Britanija, toga vremena. A završava naravno s ovom slavnom deklaracijom, odnosno rezolucijom Ujedinjenih nacija. Zamislite da se na tom mjestu osudi jedan narod i jedna država. A u Ujedinjenim nacijama u Savjetu bezbednosti nije osuđen čak ni Hitler. I mi bi bili jedini. I da ne bi Rusa ovdje dođevalo sve. I hoću s vama da razgovaram, bez obzira što se ovdje svi ovaj mikrofon, mogu da uzmu šta god hoće. Ja nemam namjeru da ćutim i nikada nisam ćutio. Ne možemo mi ovdje da prihvatimo, i niko nas nije uvjerio, da treba da budemo dio NATO saveza. Ne možemo zato što su bacali bombe na nas i zato što su nam ovdje predodredili rat i zato što oni nama govore o tome kako ćemo mi nešto dobro živjeti, nije tačno. Jer to vidimo i u Hrvatskoj i drugim zemljama koje jesu članice NATO saveza. Ne možemo da prihvatimo da su bacali bombe na nas sa osiromašenim uranijom i tamo, ovi doktori to znaju, i tamo gdje je bila koncentracija tih bombi NATO-a, vidite, tačno primijetite po statistikama povećana maligna oboljenja novorođene djece. Čekaj, vi niste se borili protiv naših vojnika toga vremena. Vi ste nama ovdje htjeli da ubijete našu genetiku, da ubijete naše pravo na postojanje. I hoćete da kažemo, ok, idemo sad tamo. Ne moramo da vidimo na koji način će. Ja razumijem šta je to. Ja znam šta je to. Ja znam da to ponekad zna biti militantno. Ja znam kad nekada letim avionom da me uvati u razmišljanje šta sad, pošto sam evo sad opet upalao nešto ispričao, da li me neko neće u brdo pukati. Ali to ja razmišljam. Ja nemam dokaze za to. Ali imam pravo da razmišljam na taj način. Jer na mnogim drugim mjestima koje sam ja čitao bilo je takve stvari. Dakle, ne možemo prihvatiti ljudi da udemo u NATO, a da Srbija bude neutralna. Ne smijemo kao narod, isti narod, prihvatiti da nam navale i uvale granicu na Drini NATO saveza. To je vojna granica. To je razlika. Zato me raduje da u Republici Srpskoj i vlasti i opozicija ima konsenzus o tome da idemo na referendum i pitamo ovaj narod. A ja ću se dodatno ubeđivati da to ne treba da prihvatim. Ja sam bio perspektivan mom, a? Ti... Jeste. Šalim se. Slušao sam, tada u najtežim trenucima, slušao sam recimo Karadžića koji je govorio kako god nam sad teško izgledalo, jednog dana ovdje će se stvari riješiti referendum. I ja duboko vjerujem u tu istinu. Ovdje će se jednog dana. I mi ne možemo da toga odustane. Mi smo legalizovali to pravo. Sada imamo dvije stvari. Imamo dogovor oko toga da idemo na referendum oko Dana Republike. I ja mislim da ćemo veoma brzo imati u Skupštini donošenje odluke o tome i pitanje će glasiti da li prihvatate da slavi Dan Republike 9. januar. I tu smo se složili svi.
I taj referendum bi trebali da održimo i vjerujem da hoćemo. I vjerujem da ni vlast ni opozicija neće od toga odustati. Moramo da imamo svijest o tome. A ne vjerujem da bi moglo čak i međunarodna zajednica. I sad vidim, pošto sam morao da danas objašnjavam zašto smo baš danas došli da otvorimo studentski dom Radovan Karadžić, a nismo čekali iduću nedjelju iz razumljivih razloga, ovima koji su špekulativni pa uvijek nešto vide drugo, eto reći i ovaj put zašto. Zašto je dobro da smo otvorili referendum o sudu i tužilaštvu od koga se čitava svijest hoćio da bude protiv. Pa nema bilo, ja vam moram da kažem da su i meni prijetili raznim stvarima, a mislim da je to sad bilo dobro, ali neće da sad smijem da pisnu na ovu priču o referendumu od 9. mjeru. I taj ćemo referendum provesti. A kad napravimo konsenzus u Republici Srpskoj o sudu i tužilaštvu, ićemo i na taj referendum. Ovaj narod se mora da navikne da drži referendum. Nema ništa, ne može niko živ ništa protiv referenduma. Zato vam sprečavaju da se on ne održi. Kad se on održi, onda je gotovo. Onda je gotovo. Kaže, ajde, nisam mislio da je upotrebljam imena. Mene Ivanić pita šta dan poslije. Pa kaže, nema dan poslije, čovječe, kad se održava referendum, to je dan. I gotovo, nema dan poslije. Druga ozbiljna stvar vezano je za NATO posvećena činjenici da je glavni promotor ulaska Bosne i Hercegovine u NATO Turska. Turska. Da li mi imamo pravo da vjerujemo u njihove namjere? I da vam kažem kao predsjednik ovdje da imam određene ovako malo bojazni. Vidim da je Evropa samo da bi spriječila ove migrante spremna da da Turskoj svašta. A znajući njih i koliko ja znam, sigurno stražili nešto da se ovdje upetljaju u Bosni i Hercegovini. Sam još ne znamo šta je. I da ćemo zbog toga i mi imati ovdje probleme. Ali to ćemo morati da saznamo o čemu se radi. O čemu se radi. Dakle, oni su uvijek na strani samo muslimana Bošnjaka. I nikada, i na strani te njihove Bosne i Hercegovine. Nisu oni na strani multietničke, kako vole da pričaju. Nažalost, zbog ukupne ove situacije, mi, i to je dokaz koliko smo mi jaki, nikad ne smijete zaboraviti da smo iz nikakvih uslova očuvali Republiku Srpsku. Srbiju koju su degradirali, koja jeste s nama bila uvijek. I tu je bilo i naše utočište. Ponekad smo bili razočarani u nju, ali moramo da znamo da je Srbija i sebe žrtvovala zbog pozicije naše. I mnogo stvari koje je to preživjelo. Ali nikada nismo imali otvorenu podršku Srbije, ali to nije ni smjela da uradi. Pa tako ne možemo ni očekivati ništa drugo osim da podrži Dejtonski sporazum i to nam pomaže. Kada čujete prve ljude Srbije koji kažu podržavamo Dejtonski sporazum, onda računajte da nam čine najbolju moguću stvar. Jer podržavaju Dejtonski sporazum. Ali Turci kad dolaze ovdje, ja sam sjedio na nekoliko mjesta, bezočno jure interese Bošnjaka. Bio sam na sjednicama Vijeća za implementaciju mira. Tačno vidite turskog ambasadora koji isto govori ko što govori tada pokojni, sada pokojni, ali tada onaj Tihić. A ovaj Bakir Izetbegović, on i ne zna govori. Dobro, ali zna manipulisati. To je stvar neki naši koji prihvataju da budu manipulisati. Ali neću opet o njima. Mada ima svašta da kažem, kao što sad danas, kažem, jedan moj prijatelj, eto kaže, dok si ti ovdje na Palama sa djecom Radovana Karadžića, ovi naši idu i budu sa djecom Ali Izetbegović. To je me rekao, da ne bude da ja sam nešto rekao. Ozbiljan naš problem jeste terorizam. Terorizam. Kada su muslimani, džihadisti sjekli glave Srbima, pozoreni na mnogim drugim mjestima, to pokazivali su svijetu, čak je bilo i podvale da to Srbi radi. Kada su počeli njima da sjeku glave na isti način kao ovdje nama, onda se čitav svijet digao u borbi protiv terorizma. A onda smo saznali da iz ove zemlje otišlo na tu stranu gotovo 500 ljudi, koji sada vraćaju. I mi moramo da budemo spremni. I bez obzira šta god htjeli da kažu, ja samo hoću da kažem da smo počeli sa opremanjem i osposobljavanjem naše policije, da ovaj narod može da bude siguran i ja sam u to siguran. Ovo, zbog mnogih drugih, ovo ne znači da je isključena mogućnost da se nešto desi. Ali ste mogli da vidite, kad se desilo u Zvorniku, da smo promptno
odnosno reagovali tako da smo eliminisali bilo kakvu drugu mogućnost širenja. Hoćemo da se osposobimo da budemo još jači u tom pogledu. I reći ću da naravno nisu svi Bošnjaci, muslimani teroristi. Ali ono što sad vidimo ovdje izgleda da su svi teroristi muslimani. Kao što ja vidim, Srbi imaju jednu ozbiljnu zabludu kad se junači. Nigdje nijednog nema terorista. U svakom slučaju, dakle, to je zlo. I moramo da se zajedno sa Bošnjacima u Bosni borimo protiv toga. Ne možemo mi čekati na entitetskoj liniji, će neko doći ili neće. I ta borba Bošnjaka, političara i Sarajeva mora da bude vidljiva. Oni moraju da budu vidljivi svaki dan i svaki uporni u tome da se protiv toga bore. Tako mogu da prikupe naše povjerenje. A inače, praviti one paradžemate i te druge stvari i dozvoliti takva ponašanje je apsolutno nedopustivo. Rećemo još ovo i time ću završiti, pa ćete moći da postavite pitanje, možda nešto nisam odgovorio. U stvari da vam odmah odgovorim, nema povećanja penzija, nema povećanja plata, nema povećanja... Ali još nešto da vam kažem. A još nešto da vam kažem na temu plata, penzija, nema ni smanjenja. I bit će redovno. Kao što vidite, sad smo penzije stavili na budžet i imate redovne isplate. I ne kažem da 45.000 korisnika penzija koji je zarađen u federaciji mi plaćamo od 96. godine. I prije, od 93. kad je početo voje da se to plaća. To je sada već 2 milijarde. 2 milijarde smo platili, a nismo htjeli naše ljude koji su tamo zaradili penzije da ostavimo bez penzije. Nismo htjeli, nek smo pokazali solidarnost. I to pokazujemo i danas, kada 25.000 ljudi koji su penzije stvarili u federaciji ne dobijaju iz federalnog penzionog fonda, nego budu isplaćeni od nas. 25.000 ljudi u ovom trenutku prima penzije iz penzionog fonda Republike Srpske, a penzije su stekli u federaciji. A da bi tamo stvarili prava, mi moramo da prekinemo ovdje plaćanje i da kažem, ajte sad u Sarajevo, tamo u Sarajevo dođe, kaže, nema vas ovdje. Ili na neki drugi način. Vidjeli ste ono košarkaša Varajića, kad je ošao da prikupi podatke o svom stažu u Sarajevu, kaže, ti ne postojiš. To je njihov odnos s nama. Ali mi moramo da budemo svjesni toga. Republika Srpska je samo s time još više solidarno društvo. I u tom pogledu ćemo nastaviti da radimo, jer ne možemo drugčije. Ali to znači da svi skupa onda imaju manje. Svi skupa imaju manje. Dakle, održat ćemo mi stabilnost našeg fiskalnog sistema, u to ne treba niko da sumnja, postoje zato elementi. Upadat ćemo u probleme nelikvidnosti, to je tačno. I to već sada imamo na nekim pozicijama, ali to ne znači da ćemo od toga odustati. I imamo razrađen, naravno, naš pristup na koji ćemo se sukobiti ili suprotstaviti tim nastojanjima da se uruši Republika Srpska. Moramo reći, isto tako, da ona priča o MMF-u je prestala 3 mjeseca prije opštih izbora, vjerovatno u uvjerenju i tih iz MMF-a i međunarodne zajednice, ako povuku tranšu tada od 40 miliona da će se sturvati Republika Srpska, kao što vidite nije. I sve to vrijeme finansiramo se na isključivo izvornim prihodima u budžetu i nije bio ušao ni jedan fenik dodatnih inostranih kredita ili nekih sredstava iz inostranstva, nego smo to rješavali na domaćem finansijskom tržištu. U prošloj godini, tako i kakva jeste, uspjeli smo da naplatimo više 120 miliona prihoda u budžet nego prethodne 14. koja opet je bila veoma teška za nas. Nemojte zaboraviti da je gotovo pola Republike Srpske stradalo u poplavama koje su odnijele 2 milijarde dobara i šteta napravo. Sve smo to sanirali iz vlastitih sredstava i uz pomoć međunarodnih fondova. I to je tačno. Dakle, 2 milijarde štete. Dobo je bio poplavljen, ja sam ušao u taj grad i vidio sam drugi sprat stambene zgrade, ušla voda. Onda možete misliti kako je to bilo stravično. I na Mnog Šamac je bio gotovo potopljen sav. Danas su to rehabilitovani gradovi. Sad sam bio gore na Palama, pa ovi hotelijeri vaši kažu morate predsjedniče proglasiti elementarnu nepogodu, nije bilo snijega na Kijakovi. Pa ćemo vidjeti nešto da pomogne.
Mi smo, ta priča o zaduživanju Republike Srpske, moramo reći da nijedan dan ne kasnimo nikakve obaveze. Izmirujemo obaveze. Ali Republike Srpskoj je ostalo mnogo bivših obaveza. Stara devizna štednja se redovno isplaćuje. Ratna šteta redovno. I jedno i drugo u budžetu je po 70-80 miliona na godišnjem nivou. To je već 160. Pa kad uzmete da je ova vlast uvela redovno zdravstveno osiguranje nezaposlenim licima, što je dovelo mnoge na zajednicu za zapošljavanje, da bi ostvarili doprinos za zdravstvo i uslovima kada rade na crno, i da tu plaćamo dodatni 80 miliona, da imamo dugove koji su nastali do 1991. godine i locirani u Republici Srpskoj, čiji su anuiteti u ovom trenutku najveći u ovim godinama, ova godina do 18. godine najveći anuiteti, jer smo uspjeli 98. da reprogramiramo i mislili da smo nešto uspjeli. Tada je locirani dug Republike Srpskoj bio 2 milijarde i 700 miliona. Uspjeli smo da se otpiše 1 milijardu i 600, da ostane dug od 1 milijardu i 100, da se da grace period 10 godina i da narednih 40 vratimo to što smo imali 1 milijardu i 100. To je bilo obećavajuće te 98. godine i ja sam to smatrao velikim svojim uspjehom. A onda me zatekla globalna kriza i najveći anuitet u ovim godinama. Kada to izbije, to je više od pola naših obaveza koje plaćamo. Aktuelno zaduženje Republike Srpske je manje nego stare obaveze nastale i prije same Republike. Stara devizna štednja nije bila obaveza Republike, mi smo to prihvatili. Kao što znate, stare devizne, ima ljudi ovde, vjerojatno to nije fair i pošteno, ali Republika Srpska je mogla ovo da uradi. I nije imala drugog načina da to riješi. Uzela je tu obavezu prema sebi, prema ljudima koji ovde žive, da bi očuvali njihovi materijalni status i povjerenje. Imamo stare dugove. Vlada Republike Srpske i sada vraća kredite hidroelektrane u Višegradu. Jer je tada MMF, Svjetska banka, Londonski i Parijski klub rekao da prihvaćamo ovo, ali da vlada garantuje. Nećemo da idemo u pojedinačna preduzeća i da tražimo novac. I mi smo to morali da prihvatimo. Problem jeste što nismo to raspisali na druge. Ali došla je privatizacija i napravila to što je napravila. Dakle, mi smo zemlja jedina u regionu koja se manje zadužila da vrati tekuće i dospjele obaveze po kreditima i obavezama. Za 120 miliona smo manje zadužili nego što smo vratili. Sve druge zemlje od Slovenije, Hrvatske, Srbije i mnogo čega drugog zadužuju se više nego da bi mogli da serviraju svoje dugove. I to su milijarde. Danas je Slovenija zadužena 44 milijarde evra, a ima 2 miliona stanovnika. A mi imamo ukupno zaduženje 2,5 milijarde. Ukupno zaduženje 2,5 milijarde. I imamo milijardu i 300 i još ne smijem reći tačno znam. Jer onda kao, možda neko ima ovdje iz tužilaštva BiH pa da me ne bi tužio kako idu stvari. Dakle, reći ćemo i ovo za ekonomiste koji vidimo ovdje. Republika Srpska je prošlogodišnji kumulirani deficit koji ostvaruje u budžeti i fondovi u Republici Srpskoj je bio 3% domaćeg proizvoda. To je ciljna stopa mnogih evropskih zemalja. Naravno, naš kumulirani deficit je jači kad imate dugove iz prošlosti. Imamo recimo na penzionom fondu 700 miliona poreskoj upravi, 700 miliona neplaćenih poreza firmi koji su, sjećate se mnogi, mogli ste da uzmete ličnu kartu nepoznatog čovjeka, otvorite firmu, svalite na njega poreze i to je ostalo. Sad moramo da nađemo i vidimo kako ćemo s tih 700 miliona da izbacimo iz bilansa. A zato opet treba da bude konsenzus svih i da neko ne kaže da je to manipulacija. Ne možemo naplatiti, većina od njih više ne postoji. Ne trebamo pričati kako je to rađeno. Rađeno je kako rađeno. Moramo da očistimo naš bilans i idemo dalje. I još ovo. Vi to bolje znate, ima nekih ovdje. Ne volim da to upoređujem, ali će neko drugčije razumjeti. 150 evra je veća plata u zdravstvu nego u Srbiji. 150 evra je veća plata u policiji nego u policiji Srbije. I preko 150 evra u prosjeku, pa čak i više, je veća plata u obrazovanju nego što je u Srbiji. Ne mislim da se trebamo time hvaliti, hoću veće plate, ali sad ne mogu. Ne može. Ali dajte da održimo redovnost.
a redovno ćemo držati samo sa ljubavlju prema Republici Srpskoj. Sad ću vas prepustiti pitanjima, ali nemojte me pitati za socijalna pitanja. Pokušavam da razgovaramo o globalnim stvarima. Ovdje na kraju piše da Policija Republike Srpske je evidentirala u Republici Srpskoj 3400 pripadnika vehabijskog pokreta organizovanih u 112 ćelija. Samo da znate da znam